Mesna zajednica Lugovi osnovana je 1983. godine i od tada do današnjeg dana dobila je mnogo važnih objekata. Tokom prošle godine najvažnija je bila rekonstrukcija ulice Aleksandra Savića. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Milana Bojovića, ova investicija vredna je oko 100 miliona dinara, a rukovodstvo mesne zajednice Lugovi je primjer dobre saradnje sa gradskom upravom. Nakon rekonstrukcije ulice od kružnog toka u Ljubiću, Slavka Krupeža, Radovana Jovanovića, privodimo kraju i rekonstrukciju ulice Aleksandra Savića. Podsjećam, prethodno je izvršena rekonstrukcija i kamenog mosta i puta ka Trbušnjama. Dakle, kompletna saobraćajnica, maltene od Čačka do Trbušana je u potpunosti rekonstruisana. Ova ulica Aleksandra Savića, uz ogromnu podršku Vlade Republike Srbije, preduzeća Putevi Srbije, je u potpunosti rekonstruisana. Izgrađena atmosferska kanalizacija koja je predstavljala veliki problem za meštane mesne zajednice Lugovi, čime su problemi poplave ovog urbanog gradskog dela, kažem, otklonjeni. Predsjednik mesne zajednice Lugovi Raden Kolađić zahvalio je gradu na pomoći, ali i naveo šta ih očekuje u narednoj godini. Mi planiramo za iduću godinu, znači, a i u ovoj, da završimo postavljanje autobuskih stajališta, obeležavanje pešačkih prelaza ispred autobuskih stajališta. Imamo ovdje ispred doma mesne zajednice da napravimo ležeći policajac, uporivače brzine, kako znači, i u Aleksandra Savića i u Vidosava Kolakovića plan je da se postavi autobuska stajališta. Kod groblja hoćemo da uradimo jedan parking pristojan da mogu ljudi da se parkiraju kada dolaze da odaju poštu svojim pokojnicima. Pešački prelazi sa saobraćajnom signalizacijom ispred vrtića i Doma kulture prvi su među planovima gradske uprave za ovaj deo Čačka, koji broji oko 2.500 stanovnika, odnosno 370 domaćinstava.